Podrška Kine Moskvi je ključni faktor u specijalnoj vojnoj operaciji Rusije u Ukrajini, smatra generalni sekretar NATO saveza Jens Stoltenberg. Kina kaže da želi da održi dobre odnose sa Zapadom. Međutim, u isto vrijeme Peking podstiče rat u Evropi. Ne možete imati oboje, rekao je Stoltenberg njemačkom listu Welt am Sonntag. On je naveo da je došlo do znatnog povećanja prodaje mašinskih dijelova, mikroelektronike i drugih tehnologija koje Moskva koristi za proizvodnju projektila, tenkova i aviona za upotrebu protiv Ukrajine. Agencija DPA je prenijela da nema potvrde da Kina isporučuje Rusiji oružje ili municiju, ali da se međutim izvoz druge robe iz Kine u Rusiju znatno povećao od početka rata i od kada su zapadne zemlje uvele sankcije Moskvi. Prema zapadnim ekspertima, u ovaj izvoz spada takozvana roba dvostruke namjene, koja se može koristiti u civilne i u vojne svrhe. Komentarišući situaciju na terenu u Ukrajini, Stoltenberg je rekao da je Ukrajina pretrpjela neuspjehe na bojnom polju zbog nedostatka municije i oružja, ali da još nije kasno da Ukrajina pobjedi. Države NATO-a moraju da pošalju Kijevu više oružja i municije, uključujući sisteme protivvazdušne odbrane i oružje dugog dometa, zaključuje Stoltenberg.